Struktura logotipa odražava glavnu svrhu projekta Kreativno društvo kao prijelazne faze prema izgradnji idealnog društva. Broj 8. U brojnim kulturama svijeta broj 8 je simbol savršenstva, reda i potpunosti. On je početak novog razdoblja, novog ciklusa, obnove i preporoda. Simbol ljubavi, obilja i procvata, pouzdanost dovedena do savršenstva. Broj 8 u vodoravnom položaju čini znak beskonačnosti koji je suprotan konceptu konačnosti. Broj 8 je sakralni broj u mnogim tradicijama svijeta. U kontekstu logotipa projekta Kreativno društvo, broj 8 simbolizira 8 temelja kreativnog društva, pouzdanih temelja na kojima je skladan i pravedan svijet izgrađen. Trokut. Simbol trokuta ima brojna značenja, među kojima su glavna život, planina, impuls prema gore, napredak. Trokut igra ključnu ulogu u gotovo svim religijskim tradicijama svijeta, utjelovljujući višu silu. Trokut predstavlja simbolično značenje broja 3. Trokut okrenut prema gore je simbol istine, mudrosti, stabilnosti. Simbolizam trokuta odgovara principima uznesenja do točke jedinstva. U kontekstu kreativnog društva, trokut simbolizira uspon u novu fazu, fazu ljudskog jedinstva, procvata i kontinuiranog razvoja svakog čovjeka, poboljšanja kvalitete njegova života. Krug sa strelicom prema gore. U svjetskim kulturnim tradicijama krug utjelovljuje život, potpunost, jedinstvo, najviše savršenstvo i neprekidan pokret. Sve točke kružnice su ekvivalentne. Krug, kao jedan od najznačajnijih mitopoetskih simbola koji sadrži koncept sveznanja, nevidljivi princip stvaranja, jedinstva i integriteta. Od drevnih vremena simboličko značenje kruga povezuje se sa suncem, svjetlom i nebom. Kretanje u smjeru kazaljke na satu simbolizira evolucijski proces, stvaranje i razvoj, život, dobrotu i procvat. U umjetničkim kompozicijama pokret s lijeva na desno simbolizira kretanje u budućnost. U kontekstu kreativnog društva, krug sa strelicom usmjerenom prema gore predstavlja ujedinjeni uzlazni pokret čovječanstva prema savršenom, idealnom društvu slobodnih ljudi.